Prvi od četiri zakona za koje iz DF-a traže izmjene je zakon o advokaturi. Kažu da bi u ovoj oblasti trebalo odvojiti žito od kukolja i tvrde da advokati mimo propisa sebi određuju tarife. Njihova jedan sat u najnormalnijem slučaju košta kao mjesec dana rada moje ćerke, specijaliste neurologa i njenih kolega u kliničkom centru, doktora nauka. Njihova moć se sastoji u tome što imaju mrežu organizovanog kriminala. Imaju sudiju potkupljenog, imaju policajce potkupljenog, imaju tužioce potkupljenog. Predlažu između ostalog da tarifu određuje advokatska komora uz prethodnu saglasnost Skupštine. Traže i da od naredne godine prestane da važi zakon o javnim izvršiteljima, a za ministra pravde imaju predlog i za drugačija rješenja u zakonu o notarima. Ovdje, ministre, ti ćeš da odrediš kolika je tarifa. Uz tvoju saglasnost će notarska komora to da uradi. Ali ćeš, ministre, poštovati socioekonomsko stanje, rangirat ćeš u odnosu na druge profesije, izvještavat ćeš, ministre, Skupštinu svake godine. Osim što predlažu izmjene zakona, iz DF-a traže i da se specijalno tužilaštvo pozabavi advokatskom kancelarijom Jovović Mugoša Vuković. Ova kancelarija zastupala je Elektroprivredu u sporu oko plaćanja računa za struju koji je uz podršku Pokreta za promjene pokrenulo 240 građana. Pošto su izgubili spor, oni i Pokret za promjene treba da plate više od 100.000 eura. Pozivamo specijalnog tužioca Katnice da odmah neizostavno provjeri i otpočne istražne radnje protiv ove tajne subverzivne organizacije koja ima svoje veze u političkom establishmentu, koja ima svoje veze u pravosuđu, u advokatskoj zajednici, u tajkunima, ali i u kriminalnim strukturama. Ti mafijaši rade na jedan sistem gdje su žrtve i budžet Crne Gore, i građani Crne Gore, i pojedina javna preduzeća. Predložene izmjene četiri zakona Demokratski front već je uputio Skupštini.